Novinari i građani danas ponovo pred zgradom MUP-a. U tišini se krenulo od uprave policije da bi čuli šta je država uradila da se otkriju napadači na novinarku Vijesti Oliveru Lakić. Odgovora nije bilo, pa se na drugoj strani moralo postaviti staro pitanje. Danas smo ovdje da pitamo nadležne šta su uradili i zašto još uvijek napadač na novinarku Vijesti Olju Lakić slobodan. Ovo pitamo da nas kroz koju godinu neki budući novinari ne bi pitali šta smo mi uradili za svoju slobodu. Jer danas u Crnoj Gori, nažalost, jedina slobodna teritorija su stranice nezavisnih medija. Na protestu i glas novinara pobjede. Čak i 91. bilo je lakše. Bila je borba sa ciljem. Bilo je jasno ko je protivnik. Sad više ne znamo odakle puca. Dakle, novine u kojima ja radim djelimično su doprinijele ovom užasnom događaju. Zato meni ne treba ostavka direktora policije niti šefa sektora za kriminalistiku. Moje je da tražim ostavku premijera Lukšića. On je vlasnik te novine, odnosno zastupa vlasnika te novine vladu i državu Crnu Goru. A dok su on i njemu slični reformski političari na čelu ove zemlje, mi nikad nećemo saznati ni ko je ubio ljude, ni ko je prebio ljude. Ključne poruke nisu se mijenjale. Novinari tvrde da je vlast odgovorna za ambijent u kome se novinari prebijaju. Ovo nasilje mora da stane, o ovome moramo da izvještavamo i da obavještavamo ne samo ovdje ove naše ljude u našoj zemlji, nego moramo da šaljemo glas dalje u Evropu. Glas prema Evropi kreće već jutra. U isto vrijeme u 15 sati zakazano je novo okupljanje na kome će se potpisivati peticije novinara koje će biti proslijeđena predsjedniku Evropske komisije José Manuelu Barrosu i komesaru za proširenje Štefanu Fileu.